Dragi đaci, eselamu alejkum. Nadam se da lijepo i ugodno provodite ove ramazanske dane i da ih u hajru koristite. Danas se družimo na još jednom času islamske vjeronauke. Poslanikova sallallahu alejhi ve sellem supruga Ajša, ona koja ga je najbolje poznavala, opisala je poslanika sallallahu alejhi ve sellem na najljepši način. O svom voljenom poslaniku Ajša je rekla: bio je živi Kur'an koji hoda. Sve kur'anske principe i naredbe poslanik sallallahu alejhi ve sellem sadržao je u svom ponašanju. Upravo zbog toga je put sunneta Muhameda sallallahu alejhi ve sellem jedini ispravni put na putu ka uspjehu na ovom i na drugome svijetu. Upravo zbog toga i danas se družimo sa životopisom Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Nakon što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ljudima dostavio Allahovu objavu, nakon što je uspješno završio svoju misiju i odgojio najbolju generaciju koja se ikada pojavila na zemlji, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem se vraća svome gospodaru. Na brdu Arefat, ispred preko 120.000 muslimana, poslanik alejhi selam je ostavio trajne univerzalne poruke muslimanima na svim kontinentima na zemlji. Upravo na tom brdu Arefat, tokom oprosnog hađa, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se oprostio od svojih sledbenika u tom periodu. Tokom oprosnog hađa, poslaniku sallallahu alejhi ve sellem uzvišeni gospodar je objavio jednu od posljednjih objava, a to je svima nama poznata sura Nasr, u kojoj je naš plemeniti gospodar rekao: "Iza jaa nasrullahi wal fath, وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْ إِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا." Što u prijevodu na naš lijepi bosanski jezik znači: kada Allahova pomoć i pobjeda dođu i kada vidiš ljude kako u skupinama ulaze u Allahovu vjeru, ti veličaj i slavi svoga gospodara i moli ga za oprost. On uvijek pokajanje prima. Ovom surom naš plemeniti gospodar Allah uzvišeni je Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem nagovijestio da se uskoro bliži tren rastanka sa njegovim voljenim ashabima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspješno završio svoju misiju i uskoro će napustiti dunjaluk. U prvom ajetu ove kuranske sure naš plemeniti gospodar obavještava Muhammeda alejselama da će nakon što mu je Allah poslao pomoć i pobjedu, a pobjeda jeste osvajanje Mekke, vidjeti velike skupine ljudi kako prihvataju islam. I to se zaista i dogodilo. Time će poslanik Muhammed alejselam upotpuniti svoju misiju poslanstva na zemlji. I nakon toga slijedi povraćaj gospodaru. Pa ga gospodar plemeniti podsjeća da veliča i slavi svoga gospodara i da ga moli za oprost. A zaista je poslanik alejhi selam u tom segmentu bio najbolji primjer. Nakon ovih nagovještaja, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se razbolio. Određeni period poslije oprosnog hađa, poslanik alejhi selam je počeo osjećati glavobolju, počela mu je temperatura i bolest od koje je kasnije preselio. Upravo u tom periodu poslanik alejhiselam se polako opraštao od svojih voljenih ashaba. Jednoga dana, nakon što je posjetio šehide Uhuda, voljeni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ušao je u svoj mesdžid i iskoristio priliku da posavjetuje svoje ashabe. Između ostalog, poslanik alejhiselam im je rekao: "O moji ashabi, ja se ne bojim da ćete vi obožavati nekog drugog osim Allaha, već se bojim da će vas dunjaluk obuzet, pa će vas uništiti isto kao što je uništio one prije vas. Doista je Allah ponudio robu da izabere hoće li ljepote dunjaluka ili ono što je kod Allaha, pa je rob izabrao ono što je kod Allaha." Svi su nijemo posmatrali poslanika alejhiselama. Upijali su njegove riječi. Jedino se čuo Ebu Bekr radijallahu anhu, koji je sjedio u jednom kutku džamije. Plakao je i govorio: "Boži poslaniče, za tebe bih dao i oca i majku."
i svoju porodicu, i svoju djecu, i svoju dušu, i sve ono što volim. Boži poslaniče, neka ja umrem, a ti živi. Ljudi su se okretali prema Ebu Bekru i sa prijekorom gledali šta to radi Ebu Bekr. Poslanik alejhi selam govori o nekom čovjeku kome je Allah dao pravo da bira, a Ebu Bekr se na ovaj način ponaša. Ima li iko pravo da prekida Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Tada je poslanik alejhi selam u očima ljudi primijetio ono što su mislili o Ebu Bekru. Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih upozori rekavši: "O ljudi, najpouzdaniji čovjek kod mene je bio Ebu Bekr. Svakome od vas sam vratio ono što je dao za islam, osim Ebu Bekru. Njemu nisam mogao vratiti, pa sam ostavio da mu Allah vrati. O ljudi, došao sam. Svi ste rekli, ti nisi Božji poslanik. Ne govoriš istinu." A Ebu Bekr je rekao: "Ja svjedočim da si zaista ti Božji poslanik. Pomogao me svojim imetkom, svojom porodicom i svojim životom." Poslanik alejhi selam je u ovom govoru istakao posebnu vrijednost svog prijatelja Ebu Bekra. Nakon ovoga, poslanik alejhi selam se vratio u svoje odaje. Osjećao je jaku bol. Imao je nepodnošljive bolove, veliku glavobolju koju nijedno stvorenje ne bi moglo podnijeti osim Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Bolovao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nekih 15 dana. Tokom tog perioda redovno je obavljao namaz u džematu i gledao da što više vremena provede sa svojim voljenim ashabima. 5 dana prije nego što će napustiti ovaj dunjaluk, Muhammed alejhi selam je iskoristio priliku da se nakon namaza ponovo obrati svojim ashabima. Pa im je rekao: "O moji ashabi, ja sam čuo, do mene je došla vijest, da se vi bojite moje smrti, mog preseljenja. Zar ne znate da i prije mene bilo Božjih poslanika? Je li iko od njih vječno ostao? Je li iko od njih vječno živio, pa da i ja živim? O moji ashabi, ja ću se zaista uskoro pridružiti najuzvišenijoj skupini, a nakon toga ćete se i vi meni pridružiti. Mjesto našeg susreta jeste kod mog vrela Havda." Pa je nakon toga poslanik alejhiselam zastao i zagledao se. A potom je rekao: "Tako mi Allaha, upravo sada gledam u Havd vrijelo koje mi je Allah priredio." Potom je poslanik alejhiselam ostavio jednu jako bitnu poruku. Rekao je: "Ko od vas želi da se sretne sa mnom nakon mog preseljenja, neka čuva svoj jezik i svoje ruke. Ko želi da na drugome svijetu bude u društvu voljenog poslanika alejhi selama, mora čuvati svoj jezik i svoje ruke od harama. Ne smije prljati svoj jezik ogovaranjem, ružnim i bestidnim riječima i ne smije prljati svoje ruke djelima koje Allahu nisu draga." Potom je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nastavio svoj govor i govorio o susretu sa svojim sljedbenicima na drugome svijetu. Tada neko od ashaba upita: "Božji poslaniče, kako ćeš nas na sudnjeme danu prepoznati?" A poslanik alejhi selam reče: "Toga dana će mjesta abdesta biti svijetla. Dijelovi tijela kojima ste uzimali abdest, toga dana će svijetleti." Draga djeco, zamislite sudnji dan. Dan koji će trajati 50.000 godina. Jedan dan u kojem će sve što je ikada bilo stvoreno ponovo oživjeti i doći pred Allaha da odgovara za svoja djela. Dan u kojem će nas svi zaboraviti. Toga dana će nas Muhammed alejhi selam prepoznati ako smo bili od istinskih sljedbenika. Na koji način? Poslanik alejhi selam će prepoznati one koji su uzimali abdest i obavljali namaze. Dijelovi tijela će im biti svijetli. Da li ćemo mi biti od tih sljedbenika poslanika alejhi selam? Kakav je naš namaz? Kakav je naš abdest? Da li potpuno uzimamo abdest i da li redovno obavljamo namaze? Sjetimo se u svakome danu
ovih poslanikovih sallallahu alejhi ve sellem riječi. Ako nas poslanik alejhi selam toga dana ne prepozna, gdje ćemo naći utočište? Jer toga dana svako će samo za sebe dovu Allahu upućivati, čak i tvoji roditelji. Samo će Muhammed alejhi selam moliti za svoje sljedbenike. Nakon toga je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem sišao sa svog minbera. Vratio se u svoju sobu i vrijeme provodio u svojoj sobi. Toga dana mu je došla njegova voljena kćerka Fatima. Poslanik je mnogo volio Fatimu. I Fatima je bila jedino dijete koje je ostalo u životu pri kraju života Muhammeda alejhisselama. Sva djeca su mu prije toga preselila. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pripremio Fatimu za čas njegovog preseljenja. Rekao je: "O moje kćeri, o Fatima, strpi se. Zaista mi je došao melek Džibril i rekao da si ti osoba koja će najviše patiti zbog moje smrti. O moja kćeri, strpi se, ne dozvoli da kažeš nešto čime Allah nije zadovoljan." Poslanik alejhisselam je obavijestio Fatimu da će ona ubrzo nakon njega također preseliti i vratiti se svome gospodaru. Dan nakon toga poslanikovo sallallahu alejhi ve sellem tijelo bijaše još slabije. Ljudi su se okupljali radi zajedničkog obavljanja namaza. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je toliko bio bolestan da je gubio svijest. Pa kada je došao sebi, ustade da obavi jaciju namaz. Tada ponovo izgubi svijest. Pa kada se osvijestio, upita Ajšu: "O Ajša, da li su ljudi obavili namaz?" Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u takvom stanju brine o namazu svoga ummeta. U kakvom je stanju namaz današnjeg ummeta Muhammeda alejhisselama? Koliko mi brinemo namazu? Koliko smo svjesni obaveze namaza? Da li nam namazi tek onako prolaze? Da li prolazimo pored džamija dok čujemo muezina kako nas poziva na namaz i uopšte se ne osvrćemo na to? Poslanik alejhisselam je itekako brinuo o namazu. Potom Ajša reče: "Boži poslaniće, nisu klanjali. Kako da klanjaju kada si ti u takvom stanju? Oni se boje, plaše se." Pa je poslanik alejhisselam rekao: "O Ajša, prenesi Ebu Bekru da on predvodi namaz." Ajša radijallahu anha je dobro poznavala svog oca. Znala je da je pun emocije. Pa je rekla Boži poslaniće: "Neka to učini neko drugi." A poslanik je insistirao: "Ebu Bekr, Ebu Bekr, Allah će time biti zadovoljan." Tada je Ebu Bekr radijallahu anhu predvodio namaz ashabima, iako je poslanik alejhisselam bio blizu njih. To je bio prvi namaz da klanjaju bez poslanika alejhisselama, a da se poslanik nalazi u njihovom prisustvu. Kolika je bila bol ashaba? Mesdžid je jecao. Ljudi su bili jako tužni. Ako je poslanik toliko bolestan da ne može ustati za namaz, znali su da se uskoro bliži čas rastanka. Nakon toga dana, nakon tog namaza, ashabi su svaki dan iščekivali da li će poslanik sallallahu alejhi ve sellem izići da obavi namaz ili poslanik alejhi selam to neće moći. Bili su jako tužni i iščekivali su svog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dva dana prije nego što je poslanik alejhi selam preselio i vratio se svome gospodaru, malo se bolje osjetio. Pa je poslanik alejhisselam ustao da obavi namaz. Toga dana sreća ozari lica ashaba. Lijepa vijest se prenosila od usta do usta, od srca do srca, od kapje do kapje. Poslanik alejhisselam je bolje, ustao je i došao da obavi namaz. Tada poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon namaza poduči ashabe na koji način da ga nakon njegovog preseljenja ukopaju i šta da učine. Potom im reče jednu lijepu i divnu vijest za ovaj današnji umet. Poslanik alejhisselam se nije oprostio samo od svojih ashaba. Oprostio se i od svog umeta koji će doći do sudnjega dana. Poslanik alejhisselam tada reče ashabima: "O moji ashabi, prenesite selam svima koji dođu poslije vas do sudnjega dana."
poslanik alejhi selam je poselamio i nas. Poslao nam selame, iako je prošlo više od 14 vijekova, selami su došli do nas. Da li smo dostojni tih selama? Koliko mi selamimo i donosimo salavate na poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem? Koliko poznajemo njegov život? Poznajemo živote brojnih fudbalera, glumaca, glumica i raznih drugih poznatih ličnosti. Koliko poznajemo život Muhameda alejhi selama? Koliko često svoja srca napojimo sa izvora tog čistog života? A poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je ostavio najbolje upute i najbolje smjernice. Poslije toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem se ponovo vratio u svoju sobu. Na dan preseljenja poslanik sallallahu alejhi ve sellem se osjeti malo bolje, pa je izišao da obavi podne namaz. Međutim, kako je dan odmicao, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bivaše sve slabiji. Nakon toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem boravio je u svojoj sobi. U krilu Ajše radijallahu anha proveo je posljednje trenutke svog života. Posljednji poslanikov sallallahu alejhi ve sellem osmijeh bio je kada je vidio svoj ummet, svoje ashabe, svoje sljedbenike kako zajedno obavljaju namaz. Taj poslanikov osmijeh i poslanikove sallallahu alejhi ve sellem riječi as-salah, namaz, namaz, itekako nam moraju probuditi svijest o bitnosti namaza. Itekako govore koliko je vrijedan namaz i koliko je značajan u životu jednog vjernika. Kada neko odlazi sa ovoga svijeta, onda ostavlja kao oporuku ono najbitnije. Poslanik alejhi selam odlazeći sa ovoga svijeta ostavio nam je u emanet da čuvamo namaz. Nakon toga poslaniku sallallahu alejhi ve sellem dolazi melek Džibril. Melek Džibril je ušao kod poslanika alejhi selama i upitao ga: "O Boži poslaniče, Allah ti daje priliku opet da izabereš. Hoćeš li da živiš ili da se vratiš svome gospodaru?" Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izgovarao riječi: Fir refiqil a'la, želim u najuzvišenije društvo, želim u odabrano društvo. Tada ulazi u poslanikovu sobu melek smrti. Izgovarajući kuranski ajet i sure Fejr, uzima poslaniku sallallahu alejhi ve sellem dušu. Ja ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Što u prijevodu znači: a ti, o dušo smirena, vrati se gospodaru svome zadovoljna i on tobom zadovoljan, pa uđi među robove moje i uđi u džennet moj. Ispustilo je dušu najbolje Allahovo stvorenje. Allahov miljenik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem vratio se svome gospodaru. Toga dana Medina je bila jako tužna. Ona hrabra srca ashaba pretvorila su se u dječja srca koja su bila jako tužna. Ostala su bez svog voljenog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Toga dana ashabi su na različit način odreagovali. Omer radijallahu anhu isuka sablju i reče: ko kaže da je Muhammed alejhi selam preselio, ovom ću mu sabljom odrubiti glavu, jer širi neistinu. Muhammed alejhi selam nije preselio, on je samo otišao da razgovara sa svojim gospodarom kao što je to Musa učinio, pa će se nakon toga vratiti. Jedan od ensarija reče: gospodaru moj, ako je istina da je Muhammed alejhi selam umro, gospodaru, molim te, uzmi i meni dušu. Ne želim da nakon njega više boravim na ovom svijetu. Pa mu je Allah uzeo dušu. Jedan od ashaba reče: gospodaru moj, ako je tačno da je Muhammed alejhi selam preselio, uzmi mi moj vid, da nakon njega više nikoga moje oči ne vide dok ga ponovo ne sretnem na drugome svijetu. Toga dana je jedan ashab bio posebno priseban. Ashab koji je prvi shvatio
da će poslanik alejhiselam uskoro otići sa ovoga svijeta. Bio je to Ebu Bekar radijallahu anhu. Ebu Bekar uđe kod poslanika alejhiselama u njegovu sobu i reče: Boži poslaniče, bio si lijep dok si bio živ, a lijep si sada. Ne znam kako si ljepši. Nakon toga iziđe među ljude i reče: O ljudi, ko je obožavao Muhameda, neka zna da je Muhamed preselio. A ko obožava Allaha, neka zna da je Allah živ i vječan. Potom je proučio kuranski ajet u kojem uzvišeni Allah kaže: Muhammed je samo poslanik, a i prije njega je bilo poslanika. Ako bi on umro ili ubijen bio, zar biste se vi nevjerstvu vratili? Onaj ko se nevjerstvu vrati, Allahu neće ništa nauditi, a Allah će zahvalne nagraditi. Tada su ashabi vidjeli da je tačna vijest o poslanikom alejhiselam preseljenju. Omer radijallahu anhu sjede u jednom kutku i poče plakati kao malo dijete. Kao da je prvi put čuo ovaj kuranski ajet. Ashabi nisu bili spremni za rastanak sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Bilal radijallahu anhu više nikada nije mogao izučiti ezan. Došao bi do riječi Ešhedu enne Muhammeda Rasulullah i tu bi zaplakao i stao. Nije mogao dovršiti ezan jer sa njim nije bio njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Preselio je Muhammed alejhi selam. Otišao sa ovoga svijeta, ali ostavio trajne pouke i poruke. Ostavio je svoj sunnet kao put uspjeha svakom muslimanu i muslimanki. Umro je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ali je ostao živ u srcima mnogih muslimana. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je preselio na ahiret u ponedjeljak 12. Rebiul Evela 11. godine po hidžri, što odgovara 633. godini po gregorijanskom kalendaru. Preselio je u 63. godini svoga života. Njegova misija trajala je 23 godine i to 13 godina u Mekki i 10 godina u Medini. Poslanik alejhiselam je ukopan u Medini, na mjestu gdje je i preselio, u sobi Ajše radijallahu anha, i danas ljudi koji odlaze u Meku i Medinu mogu posjetiti poslanikov sallallahu alejhi ve sellem mezar koji se nalazi iza ovih vrata. Poslaniku sallallahu alejhi ve sellem su klanjali dženazu u skupinama bez imama. Prvo su klanjali muškarci, a nakon toga žene, a poslije toga djeca. Niko nije predvodio taj namaz koji se klanjao za poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada su poslaniku sallallahu alejhi ve sellem umrli sinovi, nevjernici su počeli da šire neistine i govorili da će poslanik alejhiselam ostati bez spomena. Ali Allah je uzdigao spomen na Muhameda alejhiselama toliko da danas u svijetu nema sekunde u kojoj se ne uči ezan i u kojoj se, osim svjedočenja da nema drugog boga osim Allaha, i svjedoči da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem Božji poslanik. Allah je toliko uzdigao ime svog voljenog poslanika da danas na zemlji milioni ljudi žive za susret sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Allah je uzdigao toliko ime svog voljenog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da ne postoji osoba u historiji čovječanstva o kojoj se više zna nego o Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Draga djeco, na nama ostaje da izučavamo život Muhameda alejhiselama i da u svakome danu povećavamo ljubav prema njemu. Jer zaista je ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem dio našega imana. Poslanik alejhiselam je rekao: Niko od vas neće biti pravi vjernik sve dok mu ja ne budem draži i od njega samog. Kako da povećamo ljubav prema poslaniku alejhiselamu? Na prvom mjestu da ga upoznamo, a nakon toga da izučavamo njegov život. Na sudnjem danu svi će ljudi zaboraviti na druge ljude. Toga dana će svi govoriti: Allahu spasi mene, Allahu spasi mene. Samo će Muhammed alejhiselam govoriti: Allahu moj ummet, Allahu moji sljedbenici, Allahu spasi moje sljedbenike. Zato donosimo puno salavata na poslanika sallallahu alejhi ve sellem.
Poslanik alejhi selam je rekao, ko na mene donese jedan salavat, Allah će na njega donijeti 10 salavata, poništiti mu 10 loših dijela i uzdići ga za 10 deređa. Ukrasimo svoje dane salavatima na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Od njih ćemo imati dobra i na ovom i na drugome svijetu. Gospodaru naš, mi nismo vidjeli tvoga poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali on je radost naših očiju. I nisu se naša srca napajala direktno sa izvora njegovih usta, ali je poslanik sallallahu alejhi ve sellem radost i ljubav naših srca. Draga moja djeco, ne zaboravite da je jedini ispravni put put sunneta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ne zaboravite da u svakome danu uberete neku ružu iz velike bašte njegovih hadisa, da tom energijom se borimo protiv zla i da se borimo za dobro. Do sljedećeg časa, eselamu alejkum.